U 91. godini života preminula je Rada Đuričin, jedna od najznačajnijih jugoslovenskih i srpskih glumica i dugogodišnja članica Jugoslovenskog dramskog pozorišta. Preminula je juče u Beogradu, potvrdilo je njeno matično pozorište. Rođena je 31. maja 1934. godine u Vršcu, u kojem je završila osnovnu školu i gimnaziju. Studije glume upisala je 54. godine na Akademiji za pozorište, film, radio i televiziju u Beogradu u klasi profesora Josipa Kulundžića. Glumu je diplomirala 58. godine, a sljedeće godine i jugoslovensku književnost na Filozofskom fakultetu u Beogradu. Debitovala je 1958. godine ulogom Ane Frank u predstavi Dnevnik Ane Frank Narodnog pozorišta u Beogradu. Rada Đuričin napisala i objavila 2 knjige, Tajna crne ruke, Dnevnik jedne glumice i Moje monodrame. Rada Đuričin biće sahranjena u svom rodnom gradu Vršcu, pišu domaći mediji.